Zadrugari su imali prilike da pogledaju kako Marko Janjušević i Marijana Zonjić šapuću u krevetu. Otec ga Ivana Šopić dala im je riječ kako bi prokomentarsali šta ih sprečava da uđu u vezu. Rekli su da je to nepovjerenje, nemam povjerenje u žene, sviđa mi se mnogo, vidi se da sam poludeo, za njom to svi vidi. Ja volim, ne spavam, non stop provodim vrijeme sa njom, vide ljudi da sam se promijenio zadnja tri dana. Vidjela je ona da sam se promijenio. Truću se do kraja da budem dobar kao ova dva dana. Nisam sarkastičan, jesam slobodan, ali ne znam kako da uđem u vezu. Rano je, pričaju Janjušu.